Stojanović. Poštovani Nikšićani i Nikšićanke, dragi prijatelji, od 1. marta kad sam počeo kampanju u Baru, danas ću ovdje u Nikšiću reći 20. put, sigurno ćemo pobijediti na predsjedničkim izborima. Sigurno za naš Nikšić, za našu Crnu Goru, za bolji život svih građana. Pobjedili smo, poštovani prijatelji, prošli put ubjedljivo. Ovaj put pobjedit ćemo još ubjedljivije. Zahvaljujem svima vama koji ste tu, svim našim dragim Nikšićanima i Nikšićankama koje su podržavali ovu politiku. Upućujem poštovanje mojim prijateljima koji su me ovako preporučili i ponovo iskazujem uvjerenje pobjede jer mi pobjediti moramo. Govorili su, poštovani prijatelji, o meni kao čovjeku koji je imao svoje djetinjstvo i mladost u Nikšiću. I ja sam na to ponosan i ja prema tome imam ogromnu emociju. I mene za taj period vezuju brojne uspomjene. Ali uz emociju, ono što činimo za Nikšić je vrijednost Nikšića i zbog te vrijednosti Nikšića mi moramo da nastavimo ovakvu politiku prema Nikšiću. A vrijednost Nikšića je u njegovoj istoriji, u njegovoj sadašnjosti i u njegovoj mnogo boljoj budućnosti. Kada govorimo o istoriji Nikšića, onda se moramo sjetiti i pokloniti slobodarstvu Nikšića. Dva velika septembra Nikšića, septembar 1877. i septembar 1944. godine. 1877. kada je oslobođen Nikšić. Znao je, poštovani prijatelji, naš veliki knjaz i kralj Nikola, bez Nikšića nema prave i pune Crne Gore. Zato je nakon pobjede vojske crnogorske pod komandom Vaše Vrbice on došao u Nikšić da bi proslavio tu veliku pobjedu. U septembru 1944. godine pobjedio je veliki slobodarski antifašistički Nikšić. Želim tom Nikšiću da iskažem posebno poštovanje. 468 nosilaca spomenice, 45 narodnih heroja iz našeg Nikšića. Izdvojit ću sa pravom i uz obavezu Ljuba Čupića, čovjeka čiji osmijeh, čije prko smrti bio ohrabrenje na antifašističkom frontu za sve koji su spremni da daju život za slobodu. Hoću, poštovani prijatelji, odavde iz Nikšića da zahvalim Savezu boraca i antifašista koji su juče jednoglasno na glavnom odboru dali podršku mojoj kandidaturi i prepoznali antifašizam u politici koju vodimo kao posebnu vrijednost Crne Gore. Vjerujte, u svijetu nas po antifašizmu prepoznaju i po antifašizmu cijene. Hoću da kažem da je ovih 5 godina ulagano mnogo u Nikšić. Željeli smo više, ali ono što je uloženo, uloženo je u okviru maksimalnih mogućnosti. Preko 61 milion eura, više od 12 miliona eura svake godine. U infrastrukturu, u kapitalne objekte, u bolji život Nikšića. Nastavit ćemo tako jer smo tako obavezni prema Nikšiću. Uspjeli smo,
poštovani prijatelji, da sačuvamo našu željezaru. Željezaru koja je simbol industrije, ne samo Nikšića, nego i Crne Gore. I bit će željezara sa više radnika, sa boljim zaradama, sa obezbijeđenim boljim kvalitetnim životom za sve koji su u njoj. Poštovani prijatelji, kako ja vidim Nikšić u budućnosti? Kao grad koji će iskoristiti svoje ogromne šanse. Ovo je grad vrijednih ljudi, vrijednih ekonomskih resursa, vrijednih prirodnih resursa i ovdje mora da se živi bolje. Govorili su moji prijatelji onome što treba ulagati u Nikšić. Moramo podržati dalji razvoj željezare, moramo obezbijediti da svi kooperanti vezani za nju imaju mogućnost boljeg poslovanja. Moramo podržati mala i srednja preduzeća koja ovdje imaju strašnu šansu, posebno u oblasti poljoprivrede. I moramo podržati preduzetništvo, posebno porodično, jer ono treba da obezbijedi za mnoge bolji kvalitet života. Zato i vidim Nikšić kao život, kao grad sa većim kvalitetom života, sa boljim uslovima života, boljim platama, više radnih mjesta i onim što Nikšić zauvijek zaslužuje. Evropski kvalitet života. Pobjedit ćemo, poštovani prijatelji, jer smo ispunili sva obećanja koja sam u ime vas preuzeo za sve nas, za bolju budućnost Crne Gore. Ispunio sam obećanje da ću doprinositi ekonomskoj i političkoj stabilnosti Crne Gore. Obećanje da ću ohrabrivati, posticati, pomagati sve ono što naša vlada radi za dobro Crne Gore i njenih građana. To sam činio i prema vladi Željka Šturanovića, Igora Lukšića i najduže prema vladi Mira Đukanovića. Bili smo zajedno u svim vrijednim aktivnostima, u svim velikim projektima koji su bili za dobro naše Crne Gore i za bolji kvalitet svih njenih građana. Ali nijesam, poštovani prijatelji, bio apologeta. Nijesam samo aplaudirao. Govorio sam i ovo što je naš prijatelj Milo Đukanović kazao. Da smo propustili neke šanse. Govorio dobronamjerno da ih više ne bi propuštali. Govorio o termoelektrani u Pljevljima. Govorio o rekonstrukciji aerodroma u Beranama. Govorio o Valdanosu. Mi ne smijemo propuštati šanse, jer ako šansu propuštimo, propuštamo priliku da živimo bolje. Zato me raduje ovo što nam je obznanio predsjednik vlade. Čućemo kapitalne projekte prema kojima će vlada imati odlučan i uporan odnos i obezbijediti kroz te projekte i na sjeveru, i na jugu, i u centralnom dijelu Crne Gore bolji kvalitet života. Bio sam, poštovani prijatelji, konstruktivni partner našeg parlamenta. U meni je parlament imao saradnika, imao podršku, imao pomoć. Kakva je pozicija mog protivkandidata? On nema stava, nema vizije, a ovo što je rekao sasvim je suprotno onome što sam ja radio. Moram zaista da kažem, ja sam pažljivo pratio predsjedničke kampanje. Nijesam čuo čovjeka koji je više omalovažavao, više vrijeđao, više klevetao, više podmetao od mog protivkandidata. Nijesmo mu odgovarali jer smo čuvali nivo i demokratije, nivo kampanje, nivo kulture obraćanja. Ali valjda ne vidi sebe takvoga kao čovjeka koji bi mogao da bude partner vlade. Ne vidi valjda sebe kao čovjeka koji može da bude partner parlamenta kada je saopštio da bi odbio da potpiše sve zakone koji degradiraju crnogorsko društvo. On time direktno degradira naš parlament, jer parlament određuje sadržaj zakona i njegov kvalitet, a predsjednik treba da potpisuje zakon ne ulazeći u sadržaj o kome odlučuje Skupština. Rekao je da neće potpisati zakone koji su neustavni. Time direktno degradira Ustavni sud.
time pokazuje da preuzima ulog Ustavnog suda i degradira cijeli sistem. Time bi se postavio kao čovjek koji je iznad i izvan vlasti, koji je autokrata i koji definitivno destabilizuje Crnu Goru. Mi to nećemo dozvoliti i pokazat ćemo da takav profil kandidata nije interes Crne Gore. Tokom ovog mandata, poštovani prijatelji, doprinosio sam stabilnosti međunacionalnih i međuvjerskih odnosa. Uz antifašizam, druga vrijednost koju međunarodna zajednica prepoznaje kao poseban kvalitet Crne Gore. Mi u Crnoj Gori smo ponosni na naše manjine. Oni su ponosni na Crnu Goru i mi ćemo nastaviti suživot u Crnoj Gori u njegovoj punoj vrijednosti. Ja sam ponosan, poštovani prijatelji, što su uz ovu kandidaturu i Bošnjaci, i Muslimani, i Hrvati, i Albanci, i sve manjine. Mi svi treba da budemo zajedno, jer je Crna Gora naša zajednička kuća. Moj protiv kandidat reče da uvažava manjine, ali neće da trguje s njima. Nikada niko od nas nije trgovao sa manjinama. I nikada ni jedna manjina nije trgovala sa Crnom Gorom. Mi tako ne doživljavamo ni manjine, ni našu Crnu Goru. Doprinosio sam, poštovani prijatelji, stabilnosti crnogorskog društva. Činio sve da se mirimo. Nikada, nigdje i nikome nijesam odobravao svađu. Uvijek sam odobravao dijalog i pomirenje u Crnoj Gori. To mora da bude politika predsjednika države, jer mi moramo da budemo svi zajedno i mi ne smijemo da se dijelimo. Crna Gora ne treba da se dijeli, jer ona zajedno treba da ide u svoju budućnost. I doprinosio sam, poštovani prijatelji, da naša Crna Gora ima svoj ugled u međunarodnoj zajednici. Ni sa jednim susjedom mi nemamo otvorenih pitanja. Postoji samo otvoreni prostor prijateljstva i saradnje. Manjine susjednih država su most saradnje sa Crnom Gorom. Naša crnogorska manjina je naš most saradnje sa državama susjedima. Želim ovdje, u ime poštovanja onoga što je crnogorska nacionalna zajednica na Kosovu učinila, dajući mi podršku, da im se zahvalim. Borio sam se za Crnogorce i u Srbiji, i na Kosovu, i u Albaniji, u svim državama susjedima, jer su naši Crnogorci naš ponos u našim susjednim državama. Ja tako doživljavam Crnu Goru i u narednih 5 godina. Za takvu Crnu Goru ćemo se i boriti u narednih 5 godina. Za Crnu Goru, slobodnu, demokratsku, ponosnu, uvaženu. Za Crnu Goru, ekonomski razvijenu, socijalno pravednu. Za Crnu Goru, u evropskim i euroatlantskim integracijama. Za Crnu Goru, u kojoj se bolje živi i život više vrijedi.